koji se okupilo oko 6,5 hiljada gledalaca. Hala ispunjena do posljednjeg mesta, ali nije prepunjena. Nema onih grozdova kojih je bilo pre neki dan na utakmici sa Crvenom zvezdom. Očekuje se početak prve utakmice superfinala prvenstva Jugoslavije između Partizana i Jugoplastike. Dve naše najbolje ekipe, možemo slobodno reći i dve najbolje evropske ekipe. Dakle, igraće u našem superfinalu kapiten Jugoplastike Duško Ivanović, 32-godišnji kapiten Jugoplastike, do njega Sretenović, predstavljanje igrača, zatim Perasović, Pavićević, Kukoč, Sobin, Čizmić, Burić, Tabak i Rađa. To je ekipa Jugoplastike koju trenira Božidar Maljković. Pozdravljeni su igrači Jugoplastike jer oni su uvek sa simpatijama primljeni u Beogradu, ne samo zbog svoje dobre igre, svojih dobrih rezultata, nego zbog onoga što se beogradskim gledalcima sviđa, to sad igrači Partizana, jer umeju da izvedu i efektne akcije, umeju da se nadigravaju. U ekipi Partizana kapiten Đorđević umesto odsutnog Savovića, zatim Danilović, Prlinčević, Vujačić, Mutarđić, Pecarski, Divac, Popović, Paspalj i Nakić. Kapiten Savović je malo čas ušao u dvoranu burno pozdravljen od gledalaca, a igrači Partizana su igračima Jugoplastike dali bukete cveća, čestitajući im time osvajanje titule klupskog šampiona Evrope posle onog nezaboravnog finala u Minhenu. Kažem, Savović je malo čas ušao u dvoranu bez gipsa i on se zahvaljuje nekadašnjem slavnom rukometnom reprezentativcu Nebojši Popoviću koji je operisao meniskus i Savović kaže da će verovatno na onim završnim utakmicama, ukoliko dođe do 4. i 5. susreta, tu je Savović kraj klupe Partizana, možda igrati i pokušati da pomogne svojim drugovima. Naime, ove godine prvi put se igra 5 utakmica, večeras prvi susret, zatim 25. i 6. igraju se 2 utakmice u Splitu, a onda posle toga, ukoliko nijedan tim nije izborio prednost, još 2 utakmice u Beogradu 3. i 4. maja. To je još jedna novost. Mnogi kažu da će se tako zaista dobiti pravi prvak, mada bilo koja od ove dve ekipe da pobedi i u 3 dobijene i u 2 dobijene, sigurno da je pravi prvak, jer to su dve ekipe koje su ove sezone daleko odskakale od ostalih, ne samo po međunarodnim rezultatima, nego i po onome što su pokazivale u našem prvenstvu. Ali pitanje je da li mi uvođeći sve više i više utakmica ne preopterećujemo igrače, jer igrači Jugoplastike su morali da odigraju 18 utakmica u kupu šampiona, 14 prvo u Evropskoj ligi sa jakim klubovima, zatim još 2 utakmice u finalu, onda su igrali u finalu našeg kupa, morali su dotle i da se kvalifikuju. Sve to igraju najbolji, odnosno reprezentativci iz jedne i iz druge ekipe u reprezentaciji. To je veliki broj utakmica koji opterećuje najbolje igrače, koji zbog toga osciliraju u formi. Pa može da se nekoj ekipi dogodi da ključni igrači budu povređeni baš za ove odlučujuće utakmice. Ali za sad sem Savovića nema u ekipama većih problema, svi su zdravi. Jugoplastika je u 2 utakmice savladala Bosnu u polufinalu, i u Splitu i u Sarajevu, a Partizan je igrao 3 susreta sa Crvenom zvezdom. Toni Kukoč koji je blistao u Minhenu i njegovim trojkama su protivnici prosto obeshrabrivani. A danas sam sa Miljenkom Mihićem, fudbalskim trenerom koji je radio u Izraelu, razgovarao, kaže da je u Izraelu tuga i da se Makabi, tako reći, rastura, ostaće možda samo Đamši, sve igrači će promeniti jer potrošili su $1 milijardu da stvore taj tim, a novine su pisale, amateri su tukli profesionalce. No, vratimo se ovoj utakmici. Evo, lopta za Partizan. Đorđević. Sudije utakmice su Grbac i Jovančić. Divac i Sobin. Lopta za igrače Partizana. Paspalj, koji još muku muči s jednom povredom skočnog zgloba, ali izgleda da je sve bolje. Nešto sa semaforom, da, sada je sve u redu.
Đorđević, Pecarski. Američko zakucavanje Pecarskog. Pavićević. Pavićević. Sobin. Sobin 2-2. Đorđević. Petorka Partizana. Đorđević, Divac, Nakić, Pecarski, Paspalj. Petorka Jugoplastike. Ivanović, Kukoč. Ivanović, Kukoč, Sobin, Rađa i Pavićević. Prekršaj Kukoča. Pecarski, koji je doputovao u ponedeljak iz Sjedinjenih Američkih Država. Divac i Sobin. Nakić. Rađa. Pavićević. Ivanović. Prvi poen Ivanovića. 4-2 za Jugoplastiku. Đorđević. Pavićević je načinio prekršaj. Prvi prekršaj Pavićevića. Slobodno bacanje izvešće Đorđević. Đorđević je na posljednjim utakmicama sa Crvenom zvezdom veći broj poena postigao iz slobodnih bacanja. Evo sada je sigurniji. 4-3 za Jugoplastiku. Minut i po igre. Pavićević, Sobin, Ivanović, Kukoč, Rađa i Pecarski, Sobin. Sobin ponovo. 4 poena Sobina. 6-3 za Jugoplastiku. Tačno 2 minuta igre. Paspalj. Nakić. Prekršaj Sobina. Prvi prekršaj Sobina. Treći prekršaj igrača Jugoplastike. Nakić, Đorđević. Pogodak Đorđevića. I prekršaj Pavićevića. Četiri poena Đorđevića, 6-6, drugo izjednačenje. Kukoč, Ivanović. Još 2 poena Ivanovića. 8-6. Divac. Kukoč. Kukoč i Paspalj. Pavićević. Divac. Pogodak Paspalja i prekršaj Rađe. Bila je to munjevita akcija. Ja sam začutao da pogledam tehnička greška Ivanoviću zbog prigovora. Kapitan Jugoplastike sada stavio prigovor. Šteta što nemamo ovog puta uređaj za vraćanje snimka. Vidjeli biste da je to zaista bila munjevita akcija igrača Partizana. Slobodno bacanje izvešće
Paspalj, rezultat je, odnosno dodatno slobodno bacanje izvešće Paspalj, rezultat je 8-8. Sudije Grbac i Jovančić su veoma iskusne. Jovančić još od 70. vodi utakmice prve lige, a Grbac od 80. Jovančić je sad već tu negde oko 12. mesta po ukupnom broju suđenja u našem prvenstvu. Vodi naravno nedostižni pokojni Dragoš Jakšić sa 341 utakmicom. Kukoč, Divac, Đorđević, Paspalj, Nakić, Paspalj, Kukoč, Sobin, Pavićević. Lopta je bila u silaznoj liniji. 6 poena Sobina, 10-9 za Jugoplastiku. Kad se govorilo o šansama na ovoj utakmici, stručnjaci su isticali da Jugoplastika igra izvrsnu odbranu, a da Partizan ima odličan kontranapad. I pitanje je ko će bolje sprovesti svoje ideje. Paspalj. Šest poena Paspalja, 11-10 za Partizan. Pavićević potpuno sam. Prve poene postiže, 12-11 za Jugoplastiku. Ne, to stvarno ne može da se tako ponaša Nakić i to je sada kazna za trenera koji je pokušao da smiri Nakića. To stvarno nema smisla da se igrači koji se inače druže u reprezentaciji, koji su sasvim bliski, koji su pravi prijatelji, da izgube živce sada posle samo 4,5 minuta igre. Ako smo dobili play-off da 5 puta imamo tehnička greška Nakiću, da imamo 5 zadovoljstava, a ne 5 razočaranja u košarku. Prošli put su razočarali gledaoci jedni i drugi ovde na utakmici Partizan Crvena zvezda, a igrači su se, bez obzira što su na 3 utakmice imali 3 različita kriterijuma suđenja, uzdržali od bilo kakve ekscesa. Evo sada kao da igrači gube živce, nadam se da je to bilo samo trenutno. Ivanović prvi promašaj iz slobodnih bacanja. I sada Sobin. Sobin 8 poena. 14-11. Drugi put 3 poena prednosti za igrače Jugoplastike. Sobin drugi prekršaj. Drugi prekršaj Sobina. Mnogo grubih zahvata. Istina, u košarci ima toga da se malo igrači guraju, malo ima i zahvata, ali bar iz grčko-rimskog, a ne iz catch-as-catch-cana. Nakić. Paspalj. 3 sekunde u reketu. (15 minuta i 7 sekundi do kraja prvog poluvremena, 14-11 za Jugoplastiku. Pavićević. Ivanović. Pavićević. Lopta za igrače Jugoplastiku.
Pecarski motri na Rađu. Kukoč. Đorđević. Paspalj je izgleda večeras raspoložen. 14-13. U Jugoplasci se priprema izmena, ući će Sretenović, vidjet ćemo koga će zameniti. Divac. Nakić. Pecarski. Vidimo prekršaj Kukoča. To je drugi prekršaj Kukoča. 8 prekršaja igrača Jugoplastike, samo jedan prekršaj igrača Partizana, to je ona tehnička koja je dosuđena Nakiću. Slobodna bacanja za Partizan, 1-1 izvodi Pecarski. Rezultat je 14-13 za Jugoplastiku, a tačno 14 minuta do kraja prvog poluvremena. Prekršaj Paspalja. Prvi prekršaj Paspalja. Sretenović umjesto Pavićevića. Sobin. Greška Nakića i Pecarskog. Kukoč. Prekršaj Đorđevića. I dalje je 14-13 za Jugoplastiku. Sretenović. Ivanović. Lopta za igrače Partizana. Đorđević. Divac. Nakić. Đorđević. Još 8 sekundi za taj napad. Tamo nema nikog od igrača Partizana. Lako to Kukoč hvata i sad je bio neoprezan. Nakić. Prvi poeni Nakića. 15-14 za Partizan. 12 minuta i 50 sekundi. Sretenović, Kukoč. Đorđević. Nakić. I lopta je ostala ovde. Kraj obruča. Vidite gde se zaglavila. Ujedno to je prilika da se tamo pripremi teren jer ima dosta znoja i mora se voditi računa da se neko ne oklizne. Dakle, mrtva lopta skakaće Divac i Rađa. Sretenović. Ivanović. Paspalj je uspeo da ga omete. Pecarski. Divac. Sobin. Sada Ivanović. Sretenović. 3 poena Sretenovića. Prva trojka na današnjoj utakmici. I sada 17-15 za Jugoplastiku. Minut odmora zatražio je trener Partizana Vujošević. Deco, počnite i vi s loptama Jugoplastike.
Evo pogledajte, ostalo je još 12 minuta i 7 sekundi do kraja prvog poluvremena. 17-15 za Jugoplastiku, čiji igrači su načinili 8 prekršaja, igrači Partizana do sad 3 prekršaja. Najefikasniji u Jugoplastici Sobin sa 8 pogodaka, a u Partizanu Paspalj također sa 8 pogodaka. Nema izmena u ekipama za vreme odmora. Đorđević. Paspalj. Prekratko je to bilo. Divac je izbacio loptu. Prekršaj Pecarskog. Prvi prekršaj Pecarskog. Slobodna bacanja za Dina Rađu. Prvi promašaj Rađi iz slobodnih bacanja, on još nije postigao ni jedan poen. I izbacio je Divac, dakle 2 promašaja Dina Rađe iz slobodnih bacanja. Divac, to su prvi poeni Divca i 17-17, to je četvrto izjednačenje. 11 minuta i 15 sekundi do kraja prvog poluvremena. Kukoč, Cvetenović, Đorđević, sada nešto mirnija igra. Prekršaj Rađe, drugi prekršaj Rađe. Tamo je Dragan Kićanović. Sa strane iza koša su tu rukovodioci Partizana. Minut odmora zatražio je Božidar Maljković. U trenutku kada je rezultat 17-17. Pošto nema reklama, mogu da kažem još nekoliko reči, da se podsjetimo u prošloj sezoni Jugoplastike koja je zaista bila u izvrsnoj formi. 5 puta je savladala Partizan u prvenstvu, u kupu i u play-offu. 5-1 je bilo za Jugoplastiku. Ove godine Partizan je oba puta trijumfovao u prvenstvu i pobedio u finalu kupa. Inače, evo pogledajte, statistika pokazuje da Partizan ima postotak slabiji od Jugoplastike, čak 44 poena, a 58 Jugoplastika u šutevima 2 poena, treći poen Pecarskog. Rađa, Ivanović, dakle 18-17 za Partizan. Perasović je u igri. Perasović. Perasović umjesto Kukoča. Sobin. Paspalj i Sobin. I sada Nakić je to popravio. Pokušao je Pecarski, ali Nakić je to popravio. 20-17 za Partizan. Prvi put 3 poena prednosti za Partizan. Jugoplastika je 2 puta imala po 3 poena prednosti. To pokazuje da je to vrlo izjednačena borba. I evo Sobina. Greška Đorđevića. Perasović nikoga ne prati. Prvi poeni Perasovića. 20-19 za Partizan. Nova izmena.
u Jugoplasci, vraća se Kukoč. Đorđević, Paspalj, Divac i Sobin. Odlična kombinacija između Divca i Nakića. 6 poena Nakića, 22-19. Ivanović, Sretenović. Sretenović, prekršaj Paspalja, drugi prekršaj Paspalja. To je 5. prekršaj igrača Partizana, 9 prekršaja igrača Jugoplastike. Izlazi Sobin, ulazi Kukoč. Ivanović, Perasović, Sretenović, Kukoč i lopta za igrača Partizana. 8 minuta 58 sekundi do kraja prvog poluvremena, 22-19 za Partizan. Paspalj, Divac i Kukoč. Da vidimo prekršaj, čini mi se Sretenović. Da, Sretenović, prvi prekršaj Sretenović. Slobodna bacanje izvješće Divac. Divac je do sad postigao samo 2 poena, sećate se, to je bilo ono zakucavanje. Treći poen Divca, 23-19. To je 5 poena prednosti za Partizan, do sad najveća prednost koju je jedna od ekipa ostvarila. 8 minuta i 40 sekundi do kraja prvog poluvremena. Lepa kombinacija Sretenović-Kukoč, ali blokirao je Divac. Nakić. I sada nesporazum Nakića i Paspalja. Ivanović. Pogodak Kukoča, to su prvi poeni Kukoča. (24 - 21). 7 minuta 52 sekunde do kraja prvog poluvremena. Divac, Paspalj, Nakić, Divac. 6 poena Divca, 26-21. Po drugi put 5 poena prednosti za Partizan. Perasović, Ivanović, Kukoč. Lepa kombinacija i pogodak Perasovića. 4 poena Perasovića. 26-23. Đorđević, Paspalj, Divac i Rađa. Ivanović, 4 igrača Jugoplastike protiv dvojice. Sad je stigao i Pecarski. Mnogo kombinovanja Perasović, ali 3 poena Perasovića. 3 poena Perasovića, druga trojka igrača Jugoplastike. I rezultat po 5. put izjednačen, 26-26. 6 minuta i 32 sekunde do kraja prvog poluvremena. Đorđević, Paspalj, Pecarski, blokirao ga je Kukoč, Perasović, Kukoč, Ivanović. 3 poena Ivanovića. Treća trojka igrača Jugoplastike, sada 29-26 za Jugoplastiku. Minut odmora zatražio je trener Partizana Vujošević. Dakle, vidite kako se to menja. Dva zaista sjajna tima, izvanredna tima sa dobrim pojedincima.
Jugoplastika je od dosadašnjih 7 takmičenja u play-offu učestvovala samo u jednom prošle godine i sačuvala prvo mesto koje je imala u prvenstvu. Partizan je prvi put kada je uveden play-off 81. izgubio u play-offu, iako je bio prvi u prvenstvu, i to sa 2-0 od Cibone, ali je zato 86. 87. osvojio prvenstvo, iako je bio treći, jer je Crvena zvezda eliminisala Cibonu, a Partizan posle savladao Crvenu zvezdu. Dakle, Partizan je 2 puta igrao u finalu play-offa. Videli ste listu najefikasnijih. Danilović je ušao u igru. Paspalj. Đorđević. Ivanović. Perasović. Paspalj. Paspalj je ostavio Nakiću da bude egzekutor. 29-28 za Jugoplastiku. Još 5,5 minuta do kraja prvog poluvremena. Danilović je preuzeo Ivanovića. Rađa. Prekršaj Nakića. Drugi prekršaj Nakića. Nova izmena se priprema, kao što vidite, u Jugoplastici. Izišao je Sretenović, ulazi Pavićević. 29-28 za Jugoplastiku. Rađa izvodi ponovo slobodna bacanja. Maločas oba puta nije bio uspešan. Još nije postigao ni jedan poen. To je zaista kuriozitet. Evo Rađa postiže prvi poen. 30-28. (31-28) za Jugoplastiku. Po treći put 3 poena prednosti za Jugoplastiku. Danilović, Paspalj. Prekršaj Đorđevića, drugi prekršaj Đorđevića. To je 7. prekršaj igrača Partizana. 10 prekršaja igrača Jugoplastike. Pavićević. Pokušao za 3 poena, ali kratko je to. Perasović, prvi prekršaj Perasovića. (31-28) kao što vidite, a 4 minuta i 33 sekunde do kraja prvog poluvremena. Đorđević, 5. poen. 31-29. 6. poen Đorđevića. 31-30 za Jugoplastiku. Sada opet malo taktiziranja, traženja puteva. Kukoč, Rađa, potpuno sam i naravno novi poeni Rađe. 33-30, 4. put 3 poena prednosti za Jugoplastiku. Tačno 4 minuta do kraja prvog poluvremena. Nakić. Kukoč. Ivanović. Perasović je spasio tu loptu. Rađa i sada Perasović ponovo. I ponovo 3 poena Perasovića. Još jednom 3 poena Perasovića. Dakle,
4 trojke igrača Jugoplastike, nijedna trojka igrača Partizana. 36-30, 6 poena prednosti za Jugoplastiku. To je najveća prednost koju je jedan od ova dva tima ostvario. Partizan je imao 2 puta 5 poena prednosti. Nakić, 10 poena Nakića. 36-32 za Jugoplastiku. Još 3 minuta i 2 sekunde priprema se izmena u Partizanu. Ući će Vujačić, a odmah reaguje i Maljković, priprema Sobina da uđe u igru. Kukoč, ali Divac je tamo uhvatio loptu. Paspalj, Danilović, lepa kombinacija. Prvi poeni mladog Danilovića. 36-34. Minut odmora zatražio je Božidar Maljković. U trenutku kada Jugoplastika ima 2 poena prednosti, a ostalo je do kraja prvog polovremena 2 minuta 47 sekundi. U Partizanu će u igru verovatno Jadran Vujačić. Kad sam pregledao podatke za ovo, podsjetio sam se, Vujačić je igrao ranije u Partizanu, ali nisam znao da je on osvajač prvenstva Jugoslavije 79. kada je Partizan bio prvak Jugoslavije. A zatim da je osvojio kup Radivoja Koraća 78. 79. i ove godine. Dakle, sva 3 puta je učestvovao u osvajanju kupa Radivoja Koraća i kupa Jugoslavije 79. Dakle, sada je Vujačić igrač u Partizanu sa najviše trofeja. Evo pogledajte, to su prekršaji, mnogo igrača sa po 2 prekršaja i u jednoj i u drugoj ekipi. Još jedan igrač sa 3 prekršaja. Ukupno 6 igrača sa po 2 prekršaja, po 3 u svakoj ekipi. Dakle, u igri je Vujačić, u Partizanu, u Jugoplasci Sobin, Pavićević, Ivanović, Perasović, Ivanović. I to su samo 2 poena, nisu 3 poena. 38-34 za Jugoplastiku. Lopta za igrače Partizana. Izmena u Partizanu. Izmena u Partizanu. Izlazi Nakić, vraća se Paspalj. Danilović. Još 2 minuta i 10 sekundi do kraja prvog poluvremena. Vujačić. Paspalj. 10 poena Paspalja. 38-36 za Jugoplastiku. Tarasović. Ivanović. Pavićević. Kukoč. I Kukoč, 4 poena Kukoča. 40-36. Ponovo 4 poena prednosti za Jugoplastiku, a minut i 20 sekundi do kraja prvog poluvremena. Ponovo nesporazum igrača Partizana. Dosta izgubljenih lopti. I sa jedne i sa druge strane, jer nervozno je to igra. Perasović. Lopta za igrača Jugoplastike. Perasović se izborio za tu loptu, ipak. Još samo 52 sekunde do kraja prvog poluvremena, kao što vidite. Pavićević. Kukoč treba priliku. Sobin. Još 6 sekundi za taj napad. Još 4 sekunde. Sobin. I to je Kukoč. 42-36. Po drugi put 6 poena prednosti za Jugoplastiku, a 13 sekundi do kraja prvog poluvremena.
Đorđević, Divac. 3 poena Divca. 3 poena Divca, prva trojka Partizana, 42-39. Dakle, vođstvo Jugoplastike 42-39 posle prvog poluvremena, posle izjednačene žestoke borbe. Jugoplastika je pokazala da je čvršća kao ekipa, da ima čvršću odbranu i mirnom, staloženom igrom, mic po mic, sticala je prednost i završila prvo poluvreme sa 3 poena prednosti u svoju korist. Verovatno će biti tu još mnogo uzbuđenja, lepe borbe, nadamo se lepih kombinacija i svega ostalog što krasi vrhunsku košarku. Dotle, sada ćemo valjda imati vremena da malo to proverimo. Vidite, ono što malo zbunjuje, Partizan ima bolji procenat šuta 52, prosečno Jugoplastika 50, ali Jugoplastika vodi 42-39. Partizan je 27 šuteva uputio prema košu, 14 uspešno, Jugoplastika 26, 14 uspešno, dakle tu ima bolji procenat. Međutim, kod 3 poena Jugoplastika ima 4 uspešna šuta od 10, a Partizan 1 od 2 i u stvari Jugoplastika ima 4 trojke u prvom poluvremenu, Partizan 1 i to su ta 3 poena prednosti Jugoplastike. Zanimljivo je pogledati i skokove, 2 skoka više imaju igrači Jugoplastike, a igrači Partizana 6 izgubljenih lopti, dakle 2 lopte izgubljene više. Međutim, kod prekršaja 11 prekršaja Jugoplastike, a 7 prekršaja Partizana. Timovi su već na terenu, spremne su i sudije. Nadamo se da će to biti dobra atmosfera. Ja sam vam govorio prošle sezone 5-1 za Jugoplastiku, u ovoj sezoni 3-0 za Partizan u prvenstvu i u kupu. Inače, Partizan igra u ligi od 1946. Samo 48. nije igrao, a Jugoplastika od 1964. samo jednom, 81. bila ispala iz lige, ali posle toga se vratila Jugoplastika, prvak države 71. 77. 88. Dakle, 3 puta. Pobednik kupa Radivoja Koraća 76. i 77. Pobednik kupa šampiona ove godine posle briljantnih igara u Minhenu. Pobednik kupa Jugoslavije 3 puta 72. 74. 77. A Partizan pobednik kupa Radivoja Koraća 78. 79. i ove godine pobednik Jugoslavijskog kupa 79. 89. i 4 puta prvak Jugoslavije. Evo počelo je drugo poluvreme. Perasović, Sretenović, Rađa, Sobin i Ivanović. To je petorka Jugoplastike, petorka Partizana, Đorđević, Paspalj, Divac, Nakić i Vujačić. Perasović, Ivanović, ovog puta nije bio precizan. Nakić, Divac, Đorđević i Đorđević nije bio precizan. Sretenović, Ivanović. Sada je to mirnije za njega, sigurnije. 11 poena Ivanovića, on je najefikasniji igrač utakmice, 44-39. Nakić, Divac i Sobin. I to je pogodak, se priznaje, lopta je bila u silaznoj putanji, 11 poena Divca, 44-41. Rađa, Perasović, Sobin. Sobin posle dužeg vremena na početku je postigao 8 poena i onda stao, ali bio je malo i van igre. Divac. Divac, Đorđević, Nakić. Jedan efektan pogodak je Nakića, 12 poena Nakića, 46-43. Žestoka borba između Sobina i Divca. Sretenović, Ivanović, Rađa i Vujačić.
Prekršaj Vujačića, prvi prekršaj Vujačića. Rađa, Ivanović, Sobin, drugi prekršaj Vujačića. Sobin će izvesti slobodna bacanja. Jedanaesti poen Sobina. Oni Ivanović su najefikasniji u Jugoplastici. I 12 poena Sobina. 48-43 za Jugoplastiku. Vujačić, Nakić, Paspalj. Tamo je Paspalj ponovo, ali lopta za igrače Jugoplastike. Sretenović, Perasović, precizan udarac Perasovića koji je postigao 2 trojke i sada 12 poena Perasovića, 50-43, 7 poena prednosti. To je do sad najveća prednost koju je jedna ekipa ostvarila. I prekršaj Rađe, treći prekršaj Rađe. To je prvi igrač u obe ekipe sa 3 prekršaja. U Jugoplastici još 3 igrača sa po 2 prekršaja, u Partizanu 4 igrača sa po 2 prekršaja. Priprema se izmena u Jugoplastici, ući će Kukoč, Divac 12 poena, 50-44. I nije uspeo. Ivanović, Perasović, Sretenović, Paspalj, malo čeka svoje saigrače, Nakić, Vujačić, pogodak Vujačića, prvi poeni Vujačića, 50-46. Sretenović i Đorđević. Da vidimo, to je prekršaj Divca, čini mi se. Prvi prekršaj Divca. Prvi prekršaj Divca. Tri prekršaja igrača Partizana, jedan prekršaj igrača Jugoplastike. U drugom poluvremenu, naravno. Ivanović. Sobin. Sobin opet precizan. 14 poena Sobina. 52-46. 6 poena prednosti. Nakić. Greška Nakića. Kukoč. Perasović. Pogodak Perasovića. To je 14 poena Perasovića. 8 poena prednosti. To je do sad najveća prednost. Đorđević, Divac i Sobin. Đorđević, prekršaj Sobina. Treći prekršaj Sobina. To je drugi igrač Jugoplastike sa 3 prekršaja. 15 minuta 31 sekund do kraja utakmice. Vujačić, Đorđević,
Lopta za igrače Partizana. Paspalj Ivanović. Predsjednik grada Beograda Aleksandar Bakočević, koji je juče primio košarkaše Jugoplastike, zahvalio im se za sve što su u Minhenu i dobrom igrom, a i tim što su nosili majice Beograda, doprineli uspešnoj kandidaturi Beograda da domaćina svetskog prvenstva 1994. Inače, gradonačelnik Bakočević je kandidat za predsjednika Jugoslavijskog olimpijskog komiteta. Sretenović, Perasović i 3 poena Perasovića. Treća trojka Perasovića, peta trojka igrača Jugoplastike i minut odmora trener Partizana. 11 poena prednosti za Jugoplastiku. Podelimo brige. Fabik Bečej. Linija proljeća, linija ljeta, Jugoplastika. Igra je nastavljena, nije postignut ni jedan poen. Napad Partizana. Divac. Pogodak Divca. 14 poena Divca. 57-48. 9 poena prednosti za Jugoplastiku. Ti igrači sada ne žure. Međutim, 14 minuta i 20 sekundi je do kraja. Pitanje je da li je dobro taktizirati sa dugačkim napadima. Ivanović, Đorđević, Đorđević je dobio neki udarac i sudija Grbac je zaustavio igru. Verovatno je malo ostao bez vazduha, to je jedan udarac, sudar u borbi za ovu loptu. Tu su čak 2 igrača Partizana se borila za ovu loptu. Nadamo se da će sve vrlo brzo biti u redu. Ostao je za trenutak bez vazduha playmaker Partizana Đorđević. Rezultat je 57-48, 13 minuta 59 sekundi, dakle 14 minuta, ne budemo sitničari, do kraja susreta. Danilović. Danilović. Divac. I Divac. Ipak Divac. 16 poena Divca. 57-50. Sada je Sobin tamo zatražio intervenciju. Izgleda da je sad on ostao bez vazduha. Žestoka borba. Naravno, vrlo fair borba za sad, sem onog malog incidenta koji ćemo zaboraviti negdje u 4. 5. minutu. I izmena u ekipi Jugoplastike, izlazi Sobin, a ulazi Rađa. Dakle, petorka Jugoplastike, Sretenović koji ima loptu, Kukoč, Rađa, Perasović, Ivanović. Ivanović. Kukoč. Sretenović. Greška Sretenovića. Đorđević.
Sretenović, drugi prekršaj. Slobodna bacanja će izvesti Đorđević. Đorđević je postigao 6 poena, to je još u prvom poluvremenu, u ovih 7 minuta, nepunih 7 minuta drugog poluvremena, još nije postigao ni jedan poen. I evo, to je prvi poen Đorđevića u drugom poluvremenu. 57-51. (57-52), 5 poena prednosti od 11 poena, smanjeno je na 5 poena. U istom minutu Rađa i Vujačić, prekršaj Vujačića, treći prekršaj Vujačića. Četvrti prekršaj igrača Partizana, 3 prekršaja igrača Jugoplastike. Ukupno 14 prema 11 prekršaja, 14 Jugoplastike, 11 Partizana ukupno, računajući prvo poluvreme. Kukoč, Divac, Đorđević. 12,5 minuta do kraja, trener Maljković priprema novu izmenu, vratit će se Sobin, tamo je Kukoč. Perasović nije sada uspeo 3 poena. Đorđević, kontranapad Partizana. Pogodak kod Paspalja se priznaje. Dakle, 11 poena Paspalja. To je 57-54. Izmena u Partizanu. Izlazi Vujačić, ulazi Pecarski. I četvrti prekršaj Rađe. To je prvi igrač koji ima 4 prekršaja. Evo pogledajte sada ove procente. Partizan je sada dostigao Jugoplastiku u skokovima, u izgubljenim loptama samo 1 razlike za Partizan. Lične greške 15-11. Dakle, veoma izjednačene ekipe, s tim što Jugoplastika i dalje ima 5 trojki, Partizan samo 1 trojku. 12 minuta i 12 sekundi do kraja. 57-54. 8-0 je napravio Partizan u ovom periodu od minut i po. Bilo je 11 razlike za Jugoplastiku, sada je 3 i Paspalj izvodi dodatno slobodno bacanje. Dvanaesti poen Paspalja, 57-55. 2 poena prednosti za Jugoplastiku. Pecarski umjesto Vujačića, Ivanović. Kukoč. Sretenović. Prekršaj Đorđevića, treći prekršaj Đorđevića. To je drugi igrač Partizana sa 3 prekršaja. Vujačić je malo čas načinio treći prekršaj. Kukoč i Divac. I izbacio je Sobin tu loptu. Pokušao je da je ugura u koš, a izbacio je Danilović. Divac i Sobin. Đorđević. Paspalj. 3 poena Paspalja. Prva trojka Paspalja. I to je 58-57 vođstvo Partizana. 11 minuta i 12 sekundi do kraja susreta. Ivanović. Tarasović. Sobin. Prekršaj Danilovića. Prvi prekršaj Danilovića. Priprema se izmena u Jugoplastici. Ući će Pavićević. Izlazi Sretenović. Dakle,
12:0 je napravio Partizan za 2 minuta igre i dostigao i prestigao Jugoplastiku. To su ti preokreti. Pavićević, Ivanović, Kukoč, Ivanović, nije uspio Ivanović, Pecarski, tamo je Perasović osvojio loptu, Sobin i Sobin pogađa. 16 poena Sobina, 59-58 za Jugoplastiku. Deset minuta i 15 sekundi do kraja utakmice. Paspalj. Sobin, četvrti prekršaj Sobina, drugi igrač Jugoplastike sa 4 prekršaja. Raje i Sobin, dvojica ključnih igrača Jugoplastike, već po 4 prekršaja. U Partizanu samo 2 igrača po 3 prekršaja, Đorđević i Vujačić. Divac, Pecarski, zaturena je lopta i sada Pavićević. Četvorica protiv dvojice, Perasović. Da vidimo ko je načinio prekršaj, da se sudarili Perasović i Đorđević. Prekršaj Đorđevića, četvrti prekršaj Đorđevića. 9 minuta 52 sekunde do kraja. Đorđević prvi igrač Partizana sa 4 prekršaja. Kukoč, Pavićević, Ivanović, Kukoč, da Pavićević. Još 10 sekundi za taj napad Jugoplastike. 6, 5, 4, Tuče, Kukoč nije uspeo. Lopta za igrače Partizana, a traži sudija Jovančić da se teren obriše. Tamo je pao Divac. U igru ulazi Leđa, izlazi Perasović. Dakle, trener Maljković reskida 2 igrača sa po 4 prekršaja su sada u igri. I dalje je 59-58 za Jugoplastiku, a 9 minuta i 10 sekundi. Danilović, 3 poena Danilovića. Treća trojka igrača Partizana, 61-59. 8 minuta i 54 sekunde do kraja. Pavićević, Sobin, Pavićević, Sobin, prekršaj Pecarskog, drugi prekršaj Pecarskog. Sobin će izvesti slobodna bacanja. Perasović u Jugoplastici 17, a Sobin 16 poena. To su dvojica najefikasnijih u Jugoplastici. U Partizanu Divac 16, Paspalj 15. Sobin 17 poena. Pecarski. Ostaje 61-60 za Partizan. Đorđević. Pavićević je osvojio loptu. Pogrešio je Đorđević. Divac. Pavićević. Pecarski. Đorđević.
Nova izmena u Jugoplastii se priprema. Ući će Sretenović. Paspalj. Da vidimo ko je načinio prekršaj. Ivanović. Osam prekršaja igrača Partizana, 6 prekršaja igrača Jugoplastike u drugom poluvremenu. Sretenović je ušao u igru. Divac. Danilović. Divac. Sretenović. Sobin. Kukoč. I Kukoč pogađa. Prvi poen i Kukoč u drugom poluvremenu. 62-61 za Jugoplastiku. 7 minuta i 17 sekundi do kraja. Pecarski. Sobin. Sretenović. Kukoč. Tamo je Bivac stigao u pravi čas. Paspalj. 17 poena Paspalja. 63-62. Za Partizan 6 minuta, 37 sekundi do kraja. Dakle, namerio se junak na junaka. Rađa, 6 poena Rađe. 64-63 za Jugoplastiku. Divac, Danilović, Paspalj. Paspalj ponovo. Danilović. Da vidimo. Ivanović je napravio, čini mi se, prekršaj. Ivanović, drugi prekršaj. Sedmi prekršaj igrača Jugoplastike u drugom poluvremenu. Pecarski, Danilović. Lopta za igrača Jugoplastike, Divac je mnogo hteo. 5 minuta i 50 sekundi. Priprema se izmena u Partizanu, ući će Nakić, Sretenović, Rađa. Ivanović, Sretenović, Sobin, Kukoč. Sobin, Sretenović, Divac, Đorđević, Partizan usporava svoje glavno oružje, kontranapade, ne izvodi tako brzo kao inače. I pogodak Divca. 65-64 za Partizan, tačno 5 minuta od kraja susreta. Ivanović. Kukoč. Sada Danilović. Đorđević. Danilović hvata tu loptu. Sretenović, treći prekršaj. 8. prekršaj igrača Jugoplastike, 8 prekršaj igrača Partizana u drugom poluvremenu. Ulazi Pecarski, ulazi Nakić. Minuta odmora zatražio Božidar Maljković. 65-64 za Partizan. 4 minuta i 24 sekunde. Potpuna neizvesnost, ravnopravna žestoka
borba prsa u prsa. Nema mnogo onih lepih kombinacija. Ima sevne po neki udarac, po neka trojka. Jugoplastika ima 5 trojki, Partizan 3. Ali nema onog što obe ekipe krasi, onih nadmudrivanja i egzibicija, kad se dodaje lopta neočekivano sa igraču, kad se protivnik nadmudri. Evo pogledajte, to su najefikasniji igrači, dvojica iz Jugoplastike i dvojica iz Partizana. Najefikasniji Divac 18, a po 17 poena Perasović, Sobin, Paspalj. Nakić 12 poena, Ivanović 11, Đorđević 8, Kukoč 8 i tako dalje. Dakle, umesto Pecarskog ponovo u igri Nakić. 2 slobodna bacanja, 1 za 1 izvodi Đorđević. Đorđević 8 poena. Šezdeset pet, 64. Kukoč. Ivanović. 13 poena Ivanovića. 66-65 za Jugoplastiku. Divac. 20 poena Divca. 67-66. Sobin i Rađa imaju po 4 prekršaja i moraju da paze kada Divac ovako prodire. Ivanović, Cvetenović, Sobin, Rađa, izbacio, nije uspeo da spasi Nakitu loptu. Rampa Divca, ali lopta za igrača Jugoplastike. Cvetenović, prekršaj Paspalja, 3. prekršaj Paspalja. 3 minuta 22 sekunde. Rađa izvodi slobodna bacanja. Samo 2 poena u drugom, ukupno 6 poena, neuobičajeno. Znači da je Rađa dobro čuvan, a još ima 4 prekršaja. Paspalj se prikrao i novi poeni Paspalja i sada 69-66. Neoprezni su bili igrači Jugoplastike. Paspalj je igrač takvih poteza, iznenađujućih, neočekivanih. Cvetenović, Rađa i pogodak Rađe. 69-68. Dva minuta i 45 sekundi do kraja. Danilović. Pogodak Danilovića. 7 poena Danilovića. Ivanović. 71-68. Kukoč. Ivanović. Sobin. Ponovo Sobin. Pogodak Sobina. Sobin 19 poena i još dodatno slobodno bacanje. A prekršaj Divca, drugi prekršaj Divca. 71-70. U prvom poluvremenu bilo je 5 izjednačenja. Poslednji put kod rezultata 26-26. I nema izjednačenja, ostaje 71-70 za Partizan. 2 minuta i 5 sekundi do kraja. Divac. Opet Đorđević nije uspeo. Kukoč, Cvetenović. Rađa sam i vođstvo
Jugoplastike. 10 poena Rađe. 72-71 za Jugoplastiku. Minut 35 sekundi do kraja utakmice. Poen prednosti za Jugoplastiku. Divac i Rađa. Ništa. Sada šansa za Jugoplastiku. Minut i 12 sekundi. Sobin. I pogodak Sobina, najefikasnijeg igrača. 21 poen. I minut odmora trener Partizana. Minut i 10 sekundi. 3 poena prednosti za Jugoplastiku. Velika izjednačujuća borba, ali sada i velika u ovim trenucima prednost, iako je to samo 3 poena za Jugoplastiku, jer ostalo je minut i 10 sekundi. 74-71. Jugoplastika je imala u 26. minutu prednost čak od 11 poena. 57-46 je bilo, ali je Partizan napravio sjajnu seriju i poveo sa 58-57. Međutim, posle toga neizmenično jedni i drugi poen prednosti i sada najzad Jugoplastika, možda u ključnom trenutku sa ovim poenima Sobina, najefikasnijeg svog igrača koji je postigao 21 poen, vodi sa 74-71, minut i 10 sekundi do kraja. Nakić, Paspalj, Nakić, poslednji minut. Divac. Peti prekršaj Rađe. Rađa je prvi igrač koji mora da napusti igru, međutim još samo 53 sekunde do kraja susreta. Ući će Perasović, jedan od najefikasnijih, jedini koji je postigao 3 trojke. Dino Rađa izlazi, a Divac izvodi slobodna bacanja. 53 sekunde pre kraja. Ujedno u Partizanu umesto Danilovića Vujačić. ...21. poen Divca. Još jedno slobodno bacanje za Divca. 74-72. 22. poen Divca, 74-73, samo poen prednosti za Jugoplastiku i odlučujućih 50 sekundi borbe. Sretenović, Kukoč. Ko promaši, izgubio je. Sretenović, još 13 sekundi za taj napad. Ivanović, 10 sekundi za napad, a 32 sekunde do kraja. Sobin, 5 sekundi za napad. Perasović. I kraj. Ne, isteklo je. Isteklo je vreme za napad. Isteklo je vreme za napad. Ostaje 74-73. Evo vidite, 23 sekunde do kraja. Partizan ima loptu. Sada je u rukama Partizanovih igrača odluka. 17, vidite, 16 sekundi. Đorđević. 10 sekundi još. Paspalj. Prekršaj je napravio Sobin, to je drugi igrač Jugoplastike, najefikasniji igrač Sobin, koji takođe u 40. minutu posle Rađe mora da napusti igru. 7 sekundi još za napad Partizana. Malo vremena, ali za košarku dosta vremena. Po 10 prekršaja u obe ekipe u drugom poluvremenu. 74-73, zaista neverovatna borba, neizvesna borba. Ulazi mladi Tabak u igru umesto Sobina i pokušat će da zaustavi Divca. Vidjet ćemo na koga će Partizan organizovati napad. Divac. I to je, da vidimo da li su sudije svirale kraj ili je, da, isteklo je vreme, da li su sudije svirale prekršaj. Ne, ostaje 74-73. Pobedila je Jugoplastika u trenutku kada je Divac pokušao da postigne koš. Nije bio precizan i dok je Vujačić uhvatio loptu, već je isteklo vreme. Igrači Partizana su imali 23 sekunde za taj napad, međutim bili su neoprezni. Vodili su sporo svoju akciju.
I evo vidjeli ste tu statistiku, Jugoplastika je prvi put u ovoj sezoni posle 3 poraza uspjela da savlada Partizan i stekne veliku prednost jer 2 sljedeća susreta igraju se u Splitu i vidjet ćemo, sigurno je da će Jugoplastika pokušati da iskoristi prednost svog terena i već u Splitu reši ovaj susret. Međutim, reši ovaj dvoboj. Međutim, radi se o 2 izjednačene, kao što ste vidjeli, ekipe, 2 ekipe izvanrednih kvaliteta, 2 zaista evropske ekipe, pa je sve moguće. Velika je borba bila, dobri igrači, dobri košarkaši. Jugoplastika je zasluženo sasvim sigurnom, mirnom igrom u drugom poluvremenu uspjela da sačuva minimalnu prednost, jer u prvom poluvremenu imala je 2 poena prednosti, a kraj utakmice poen prednosti. Dakle, Partizan nije iskoristio šansu.